Inflacija u BiH dostigla je rekordnih 14,4% i najviša je u odnosu na zemlje regiona. Više informacije ima naša novinarka Danka Cvić u Banja Luci. Danka, kakve su predviđanja ekonomista? Šta nas čeka? Ekonomska kriza u svijetu i tekako osjeti se i u Bosni i Hercegovini. Međutim, svjetske zemlje i zemlje u regionu pojedinim mjerama uspjele su da ograniče uticaj inflacije, dok za to u Bosni i Hercegovini, reklo bi se, nema političke volje. Kao dokaz tome jeste činjenica da odluke o ukidanju akciza na gorivo i regulisanju stope PDV-a na osnovne životne namirnice još uvijek nisu ugledale svjetlo dana. Ono na što ekonomisti upozoravaju jeste da bi potencijalno u Bosni i Hercegovini moglo doći do još veće krize, jer ova zemlja nema monetarni mehanizam za pokretanje investicionog razvoja i domaće proizvodnje. Hrana, energenti, usluge, transport, sve je značajno poskupjelo. Inflacija guši stanovništvo, dok zemlje u regionu kuju planove i čine sve da zaštite građane od prekomjernih poskupljenja. Vlasti u BiH još uvijek nisu uradile ništa po tom pitanju. Odluke o regulisanju PDV-a i ukidanju akciza skupljaju prašinu u nekoj od ladica institucija. Da je inflacija u Bosni i Hercegovini najviša u regionu, govore podaci o stopi inflacije za mjesec maj. Tako je u Bosni i Hercegovini ona iznosila 14,4%, dok je u Srbiji znatno manja i iznosila je 10,4%. Slično je i u susjednoj Hrvatskoj, gdje je stopa inflacije 10,8%. U Crnoj Gori je 11,7%, dok je u Sloveniji stopa inflacije za maj mjesec bila najniža i iznosila je 8,1%. Inflacija je vučna snaga razvoja, jer u normalnim uslovima pojavom inflacije pada kamatna stopa, a cijene roba rastu, ističe ekonomista Aleksa Milojević. Međutim, tada se pokreće investicioni ciklus, povećava se obim proizvodnje i na taj način se kriza rješava, kaže Milojević, a BiH ne može da se pohvali dobrim proizvodnim kapacitetima. Kod nas kriza nema izlaza iz krize. Kod nas je kriza biti sve dublja i dublja, odnosno inflacija sve veća, zbog toga što mi nemamo monetarni mehanizam da pokrenemo investicioni ciklus koji bi povećao proizvodnju roba da se gasi inflacija, odnosno da se izlazi iz krize. Naša je inflacija uvozna, mi nemamo vlastitih proizvoda ili su naši proizvodi skuplji od uvoznih, tako da je naša inflacija veća. Neshvatljivo je da se iz vlasti čuje da su pomogli građanima kada nisu radili ni jedan korak u tom pravcu, tvrdi narodni poslanik Jelena Trivić. Ističe da je država prikupila znatno više sredstava od rasta cijena nego što bi se odrekla ukidanjem akciza ili regulisanjem PDV-a, a donošenje tih odluka blokirali su, kako kaže, delegati SNSD-a u Domu naroda. Cijene najviše rasle za one proizvode koje građani najviše i svakodnevno troše, to su osnovne životne namirnice, i naravno da je taj udar bio najveći na najsiromašnije slojeve stanovništva, jer oni najveći dio svojih kućnih budžeta troše upravo na ove vrste proizvoda, a vi onda prosječnu stopu inflacije dobijete tako što je, ne znam, ulje poraslo na, ne znam, 5 maraka, a recimo nije se mijenjala cijena odjeće i obuće, i u prosjeku to i ne djeluje katastrofalno, ta stopa inflacije, ali ona jeste katastrofalna u smislu udara na kućne budžete stanovništva, pogotovo onih najsiromašnijih slojeva. U BiH nema kontrole inflatornih kretanja, jer vlast neće da interveniše i da se odrekne dijela državnog dohotka u korist građana, kaže šef kluba poslanika SDS-a u Narodnoj skupštini Miladin Stanić. Zemlje u okruženju kontrolišu rast cijena, intervenišu sa robama iz robnih rezervi, ograničavaju rast cijena i subvencioniraju potrošnju nafte u privredi i tako dalje. Logično je to da tamo kod nas inače vlada tržišni haos, dozvoljeno je sve i svašta. Na početku rata u Ukrajini, koji je uslovio inflatorno kretanje, zabilježene su malverzacije, ističe Stanić. Kaže, dizel koji je uvožen po cijeni od 0,34 eura po litri mogao je u maloprodaji uz marže koštati do marku i po, ali je prodavan po 3, tvrdi Stanić.